بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أو صحيح بخاري. ايدم ادما دالينا سلديتشي بوغلاولي غلابارينا اي بريميريا. Znači, što se tiče ugovora, pa između ostaloga i potpisivanja primirja, o tome je već bilo spomena i navodio sam hadise, između ostaloga mirovni ugovor na Hudejbi, a što se tiče glavarine i o tome je bilo govora, o džiziji, znači, i sad posebno poglavlje kaže o uzimanju glavarine, to jeste džizije od štićenika i primirju sa neprijateljima. O riječima uzvišenog Allaha u prevodu značenja: borite se protiv onih kojima je data knjiga, a koji ne vjeruju Allaha ni u onaj svijet, ne smatraju zabranjenim ono što Allah i njegov poslanik zabranjuju i ne ispovijedaju istinsku vjeru, sve dok ne daju glavarinu poslušno i smjerno. Pa kaže, to jeste ponizno, te o tome šta se prenosi o uzimanju glavarina od jevreja, kršćana, obožavaoca ili obožavalaca vatre i nearapa, znači, i od ovih međusija i tako dalje. Kaže ovdje dalje Ibn Ujajne da je Ibn Ebi Nudžejih rekao Mudžahidu: šta je to sa stanovnicima Šama? Oni su obavezni davati po 4 dinara, a stanovnici Jemena po dinar. Kaže, to je određeno prema bogatstvu, reče on. Znači, isto kao što se obračunava i zekat, tako i ovo onda ovaj objašnjava. I bilježi se to, znači, i kod drugih muhadisa. Još kaže da je Buharija to naveo sa namjerom, jeli, da ukaže da ta visina glavarine nije jedinstvena, nego da se određuje prema imovnome stanju. Jeli. Tako da nije svaki put ono desetinu da daju, jeli, tako dalje. Znamo za razne ugovore po pitanju toga, jel? I ovdje je objašnjenje. Zamislite ovo, znači, koliko malo davaju poreza stanovnici Jemena, samo jedan dinar. Znaš koliko je to malo, koliko ovi njihovi traže od njih više, sveštenici i ovi njihovi plemenski lideri, i koliko ove države kradu od svojih građana i tako dalje. Vidjeli smo u Americi da se bune nešto protiv socijalizma i nije problem. Nismo ni mi socijalisti i mi se bunimo protiv socijalizma. Imamo perfektan, potpun islamski sistem u svemu, tako da to je isto jasno i nama. Ali o čemu se radi? Oni jesu socijalistička država. Svaki put kad uprska država tamo i vlada, kad, znači, propane im valuta i tako dalje, vidjeli ste šta urade. Samo dignu porez običnim građanima, jednicima, oni im i rade. Govore im neće socijalizam, onda ovi šefovi privatnih banaka izvaraju budale te od naroda, od stotine miliona tih, i samo im oni plate. Oni im daju se, oni dolaze privatnim onim džetovima, avionima, a oni ne mogu da odu do bolnice i kad plaćaju i kad, znači, kad daju osiguranje, ovo, ono, opet kaže, ma ne pokriva to i samo ih tako varaju, ali to jeste kafir, tako živi ko stoka na dunjalu koji samo propane svakako. Dobro, dalje ovdje, ovo je sasvim što se tiče nas jasno. Sljedeći hadis 3156. od Amra da je rekao: sjedio sam sa Džabirom, sinom Zejdovim i Amrom ibn Ausom, kaže, pa je njima dvojici prišao Beđale 70. godine, to jeste po hidžri godine u kojoj Musa ibn Zubair obavio hadž sa stanovnicima Basre, pričao im je kod stepenica Zemzema. Bio sam pisar kod Džez'a ibn Muavije Ahnehovog Amidže, pa je, kaže, došlo pismo Omera radijallahu anhu prije Omerove smrti na godinu dana, a u njemu je pisalo: razdvojite svaki, to jeste brak sklopljen među srodnicima kod obožavalaca vatre, međusija. Kaže, Omer nije uzimao glavarinu od obožavalaca vatre. To u početku, znači, kasnije su saznali da se uzima, znači, džizija i od njih. Imamo, znači, rivajte, tako da to je to. A možda ovaj zna samo prvi dio toga. I onda i kad prenose, možda je to neka dezinformacija bila. Mi znamo sigurno i suneta da džiziju moraju i ovi međusije da plaćaju, to je poznato. Jel? Dalje kaže, tako je bilo sve dok Abdurrahman ibn Auf nije posvjedočio da ju je uzimao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem od njih u Hedžeru, to jeste od međusija. Jel? Tako da se ovdje kaže od njih, ovdje direktno, znači, u hadisu se spominje
min međus, znači da je od međusija uzimao, jel? Tako da nije nekako ni jasan ovaj prevod. Kad se spominje međusija, onda reci međusija, a ne samo od njih, jer ljudi neki ne mogu odmah da povežu tako. Pogotovo kad se spominje u ovom rivajetu međusija, onda reci tako, jer ne mogu svi da povežu da se ovo nadovezuje samo na drugi rivajet, jel? I da je izostavljen i lanac prenosilaca čitav, jel? Pa je to što sam rekao, vidimo potporu ovdje iz hadisa, jel? Dalje, ovdje od Misvara ibn Mahrema da ga je on obavijestio, kaže, to jest od Urve, kako mu je saopštio Amar ibn Auf Ensari, saveznik potomaka Amira ibn Lu'eja, jedan, znači je bio jedan od onih koji su učestvovali u bitci na Bedru, da je Allah poslani sallallahu sallam poslao Ebu Ubejdu ibn Džaraha u Bahrein da donese njihovu glavarinu. Zašto se spominje da je neko bio učesnik Bedra? Zato što su to ono najodabraniji, najpoznatiji, jeli, od muslimana, i njima se ima oprošteno i svima obećan dženet, pa između ostalog i zbog toga. Pa kaže ovdje potvrda ponovo, znači da je Muhammed sallallahu sallam poslao Ebu Ubejdu radijallahu anhu da donese iz Bahreina džiziju od ovih nevjernika. Kaže Allah poslani sallallahu sallam bio je sklopio sporazum sa stanovnicima Bahreina i postave im kao zapovjednika, to jeste za zapovjednika Ala ibn Hadrmija. Ebu Ubejd je došao sa glavarinom iz Bahreina, pa su Ensarije čuli za Ebu Ubejdov dolazak i stigli na sabah namaz sa vjerovjesnikom sallallahu alaihi wasallam. Zašto? Znači, zato što se spominje onim, jeli, historijatima da je bilo 9 mesdžida, kao najviše, Allah najbolje zna, gdje se je klanjao namaz za vrijeme Muhameda sallallahu alaihi wasallam. Znači, normalno da je bio i mesdžid u Kuba i da su, jeli, ljudi klanjali na drugim mjestima, nisu svi mogli doći, znači ono kako se širio broj stanovnika. Pa znamo iz Kur'ana da su i munafci napravili mesdžid jedan da bi činili razdor, pa je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tamo sa ashabima i to strušio, jel? I o tome znamo, jel, i sure Teube. I vidimo, znači, onim prošlim rivajetima kako su zaobiđeni, znači, Ensarije, kako im nije dato i kako im je objasnio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem što se tiče, jel, zašto oni nisu dobili ništa od ratnog plijena, jel? A evo ovim rivajetima vidimo kako su oni dobili posebno ovdje, tako da nisu opet uskraćeni. Tada nisu dobili, ali evo vidimo ovdje da je došla džizija, da je došao i metak za to i došle Ensarije. Na sabah neki bi tu svakako došli da klanjaju sabah, a neki su klanjali na nekom drugom mjestu ili u okolini Medine. I kaže, znači da je, pošto je klanjao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sa njima, kaže sabah je okrenuo se, oni su se nasmijali da ih, to jest oni su se namjestili da ih vidi, a kada ih je vidio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, on se osmijehnuo, znači rekao, misli da ste čuli da je Ebu Ubejd nešto donio. Da, Allahu poslanče, rekao se oni, a on će na to, radujte se i očekujte ono što će vas razveseliti. Tako mi je Allah, ja se ne bojim da će to siromašiti, ali se bojim ako vam se pruži ovaj svijet, to jeste bogatstvo dunjaličko, kao što je bio pružen onima koji su bili prije vas, pa ćete se natjecati, to jeste u imecima i svemu ostalom, i za vlast i tako dalje, ovdje se ne spominja, ali se podrazumija, vala najbolje zna, jer to znamo da se desilo. Da su se muslimani među sebe bili i ubijali, jel? Kaže, kao što su oni natjecali, kaže, i to će vas natjecanje upropastiti kao što je njih upropastilo. I to se isto desilo, mnogi su ljudi propašteni, ali nisu kao nevjernici upropašteni, jel? Jer nije bilo otpadnika među ljudima kom je obećan dženet, jel? To je nemoguće. A kod drugih naroda nisu imali takve garancije, pa ih je bilo dosta upropašteni, pa evo vidimo ovdje, nažalost, desilo se tako da su se između sebe ubijali, jeli, znamo i te fitne, jeli, kod Džemela, znači ta je fitna kod Deve, jel, neki kažu bitka, bolje rečeno fitnet kod Deve, i onda kasnije bitka na Sifinu i tako dalje. Dalje onda sljedeći hadis, vidimo da im je davao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem posebno ovdje dobili Ensari, jel. Dalje od Džubejra ibn Haja koji je rekao, Omer je poslao ljude narodima velikih pokrajina da se bore protiv idolopoklonika. Poslije nekoliko poraza Hurmuzan, to jeste perzijski vođa, primio islam, te mu Omer rekao, ja tu uzimam za savjetnika u ovim svojim borbama. Da, reče on, primjer tih bojišta i ljudi u njima koji su neprijatelji muslimana, sličan je ptici koja ima glavu, dva krila i dvije noge. Ako se slomi jedno krilo, dići će se noge i glava sa drugim krilom. Ako se slomi i drugo krilo, dići će se i noge i glava. Međutim, ako se razbije glava, kaže, otići će i noge i krila i glava. Glava je, kaže, Kisra, to jeste perzijski kralj, jedno krilo je Kajsar, bizantijski car, a drugo krilo je Perzija, pa naredi muslimanima neka pojure Kisri. Znači, da udare tamo. I ovaj, znači, znao taj teren i znao te ljude i taj narod i mentalitet i način ratovanja i borbe, pa odmah se, znači, iskoristi njegovo, znači, to znanje.
To za što je čovjek ekspert, to se odmah iskorištava, jel, to je poznato. Ne treba da se kaže da vidimo kako klanja, da li zna propise tevhida, ono, ništa, ako je musliman, odmah se angažuje za to, jer to zna. I znamo, znači, za sposobnosti vojne, između ostaloga, Halid ibn Walida, jel, Muhammed s.a.v. mu je dao odmah da vodi tamo vojsku. Čak je i dobio do te pozicije, došao, pošto su trojica koja su bili određeni da budu vojskovođe, pali kao šehidi, poginuli, pa muslimani njega izabrali, kasnije nastavio da vodi te jedinice i za vrijeme Muhammeda s.a.v. i za vrijeme Ebu Bekra, pa ga je smijenio Omer radijallahu anhu. Ne zato što je bio nesposoban, zato nego što je mislio da nešto ne pita, da ode samo i izvrši nešto na svoju ruku, pa Omer nije to volio. Što se tiče sposobnosti da je znao ratova, to je tačno, znači. I nikoga nije pitao, i još se tamo spominje, kaže, znao je samo, jeli, manje Kur'ana, normalno. Kad je kasnije prihvatio Islam i kasnije došao, ljudi godinama bili prije njega muslimani, on se čak i borio, pobjedio i muslimane, između ostaloga, i u bici na Uhudu. Znači, Halid je došao s leđa, znači, i pobjedio muslimane, pa kasnije prihvatio Islam. I to su sve, znači, poznate stvari, jel? Tako da, ko zna nešto odmah, jel, neće mu se dati funkcija ona da vodi, jeli, ljude u namazu, ako ne zna tedžvid ili da drži hutbe i tako dalje, ali ovo sve drugo što zna odmah, i vidimo ovdje, ovaj govori i zna slabosti, te odmah govori Omeru šta da uradi, jel. I vidimo da navodi neke tamo ili neke hikmete ili neke mudrosti što je bilo poznato, znači tamo kod ljudi, kod toga naroda, jel, oni su to znali i poznavali, pa tako rade, dava ovdje, znači, metaforu dava taj primjer sa pticom i tako dalje, jel. A onda ima tu nekih historijskih knjiga i nekih detalja, ali to nije vjerodostojno, bez lanca prenosilaca, znači ti historijati, to je jako slabo, tako da trebamo proučavati ove hadise. Jer ima ovi stotina hadijskih zbirki sa lancima prenosilaca, pa se bar tu može provjeriti šta je šta. A ovamo neke historijske knjige, nema osnova nikakvog, znači one sire, iako smo to mi čitali, tako dalje. Ibn Ishakova, Ibn Hišamova i tako dalje, to je sve tanko slabo čitaš tamo, iako ima istine dosta, ali nema lanaca prenosilaca, ne ide to tako. Zato kako to čitat, neko hoće da nauči o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, a neće čitat da čita hadijske zbirke. To ne ide, znači nije to u redu, nije to normalno. Dalje kaže Bekr i Zijad, kažu da je Džubeir ibn Hajj rekao, otpremio nas je potom Omer i odredio nam za vođu Numana ibn Mukarina. Kaže, kada smo stigli neprijateljsku zemlju Nehavend, izašao je pred nas Kislin guverner sa 40.000 ljudi. Sad su to znači već velike bitke. Znamo, znači, ono, bitka na Bedru. Kafiri dođu sa 1.000 ljudi, muslimani sa 300 i nešto, a vidi sada već ogromne bitke. Po 40.000 ljudi tamo dođe. Kaže, tada se zaustavi prevodlac i reče, nek razgovara sa mnom neki od vas. Pita šta želiš, reče mu Mughire ibn Šube. Kaže, ko ste vi, upitao na Mughire, mu reče, mi smo, kaže, Arapi. Bili smo u velikoj nesreći, teškoj muci, sisali smo kožu i košpice od gladi, oblačili kostije i krzna, obožavali drvo i kamen. Bili smo, kaže, u takvom stanju sve dok nam gospodar nebesa i zemlje, visoko je spomen njegov i uzvišena veličina njegova, kaže, dok ne posla poslanika između nas, čijeg i oca i majku poznajemo, naš vjerovjesnik, poslanik našega gospodara, sallallahu alejhi ve sellem, naredio nam je da se borimo protiv vas, sve dok ne budete ibadet činili samo Allahu ili davali glavarinu. Naš vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem obavijestio nas je o poruci našega gospodara, da će onaj od nas koji bude ubijen ući u dženet i uživanje kakvog nikad nije vidio, a ko od nas ostane živ, zavladat će vama. To mu je rekao. Znači, ovo isto bilo vrhunac govorništva i priče. Znači, ovo prirodno dolazio ovim ljudima. Danas i kad se čitaju godinama knjige i kad se idu u neke škole, ne mogu ljudi ovako da kažu da sklope, ali nije slučajno ova ima ovu funkciju i ovakvu poziciju. I ovo je jedan dio, znači, islamskih propisa, da se ponudi islam, u nekim situacijama se potpisiva i mirovni ugovor, onda nema ratovanja, inače niko se ne nagoni da bude musliman, to je jasno iz sure El-Bekare, ali imamo zato da vjernik, da musliman ne može odbiti ajeti hadis. Je li to znamo iz sure Lahzab, znači da ni vjernik i vjernica nemaju pravo kada Allah nešto odredi i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da mi odbijemo to, da mi kažemo nećemo, da ne prihvatimo to. Znači, nemaju musliman nemaju pravo da odbijaju Kur'an i Sunnet, jer bi postali kafir, otpadnici. Ali kafir može, jel? On može da odbije, normalno, i ne smije se prisiliti, ali imaju ugovori, znači, i nije borba sa svakim, navodio sam, znači, protiv koga se ne smije boriti, jel, ko dava džiziju i ko
Znači, hoće primirje, pa se potpiše, pa oni što traže da putuju kroz islamsku zemlju ili neki što rade biznis muslimanima i tako dalje, znači izuzeci su poznati, jer navodio sam to prije. Tako da se znanje ljudi odmah iskorištava za ono što znaju i vidimo i ovi muslimani su bili govornici i tako dalje. Jeli, dalje, 3160. i kaže, pošto je Mughire završio razgovor i tražio da se odmah stupi u borbu, Numan mu reče, možda ti je Allah dao da prisustuješ ovakvoj, kaže, žestini zajedno sa vjerovjesnikom, sallallahu alaihi wasallam, pa te to nije navelo na kajanje, niti te ponizilo, ali ja sam, kaže, prisustvovao u borbi zajedno sa Allahom i poslanikom, sallallahu alaihi wasallam, i on ima običaj, ako se stupi u borbu sa početkom dana, to jeste, ako ne dođe do borbe odmah ujutro, kaže da sačeka dok ne zapušu vjetrovi i dođe vrijeme namaza, znači ili prođe ono podne, pa i da se klanja podne ako mogu, ili da odgode za kasnije kad prođe ta vrućina. Jel? Ima ono isto da se ne priželjkuje susret s neprijateljem. Sve zavisi znači od vremena, od situacije i tako dalje. Jel? Tako da ovaj dava Mughiri i drugu alternativu, to jeste dava mu još dokaza, iako ovo što on rekao nije protiv suneta, nego ima još dodatak na to. I ovo i ja sam dodao, što se ovdje ne spominje, znači da se ne priželjkuje susret s neprijateljem, jer imamo i zato hadise, spomenuo sam i prošlih puta, znači ovdje isto iz Buharije. Dalje, kada imam sklopi mir sa vladarom nekoga naselja, da li se to odnosi na njegovo stanovništvo? Od Ebu Humejda Saidija radijallahu anhu, koji je rekao, krenuli smo sa vjerovjesnikom sallallahu alejhi ve sellem u borbu na Tebuk. Vladar Rejle poklonio vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem jednu bijelu mazgu, zaogrnio ga ogrtačom i pisao mu njegovome primirju, to jeste njihovom primirju, to jeste da ovaj prihvata da pristaje da plaća džiziju, znači neće rat, plaća džiziju, i tako da je to jedna od alternativa koja je poznata, jer ovo je sve jasno. Jeli, i normalno da vladar pregovara što se tiče njegovi ljudi, pa ako tamo nešto neko krši, onda će on biti pozvan na odgovornost i on će plaćati te neke eventualne štete, oštete i tako dalje. Jer ima nešto što je odgovorno, znači po komandi, ono komandnoj dužnosti, za što vladar mora da zna i za što snosi on odgovornost, jel, a ima nešto što ovi pojedinci njegovi prekrše urade, tako da onda on nije kriv, jel, i tako dalje. I kad bi došlo do nekoga zločina i to, jel. Muslimani su pobjedili ovu bitku, jel. Imaju neki detalji, ali treba te historijate ponovo znači čitati, iščitava, zato što su olako to ljudi uzimali servirano, napisao taj historičar, tamo gledaš, nema lanca prenoslaca i ništa, nije to, znači mu ne možemo dozvoliti sebi, muslimani ko što kafiri uče i svoju historiju, ili još im je gore što uče svoju knjigu, znači imaš tamo 1700 i neki ovi na zapadu, njemu je dostupno stotinu ovih manuskripta, stotinu dijelova, znači ovoga kršćanskoga, samo novoga zavjeta, znači samo ova imao jedan stotinu, i onda kad je brojao različitosti između tih stotinu manuskripta, našao je 30.000 razlika. 30.000. Danas kršćani imaju, znači, pristupačno, našli su još i više, kako tvrde, imaju preko 5.000 manuskripta. Ovo govorimo samo o Novome Zavetu, jel, za Stari Zavet nemaju ništa, ni oni, ni Židovi, jel. I onda najstarije što se ima, to ono što je našlo, nađeno u Crnome moru, jel, to jeste u Mrtvom moru, onaj skripte neke tamo, tako i zovu, inače nije direktno u vodi nađeno, nego neki beduini tamo u Egiptu i tako dalje. Uglavnom, danas kad se pogleda, ima više znači razlika između tih manuskripta i toga što se nalazi u tim, navodno, kako oni kažu, u originalnom jeziku. Nije ni originalni jezik napisano na starogrčkom, a original bio jezik Isa alaihi salam, kako tvrde, aramejski, i to danas staro aramejski, a to je jedan od dijalekata hebrejskog, jel? Poslan je, jeli, Benu Israilu, to je njihov jezik, bio njihov dijalekat, taj drugi jedan, koji je vrlo sličan, jel? I onda, kaže, ima više razlika u tim manuskriptima nego što ima riječi u Novome Zavetu, znači ni na što se oni ne mogu složiti. Kad te neko pita jesi li pročitao Bibliju, možeš reći jesam, ono, čitao sam, ali u stvari nemoguće je pročitati Bibliju. Ko će svi ti 5.000 i nešto manuskripta pročitati? Nije niko to. A nema ni prevedeno i tako da, nego to je sve u njih otprilike tako nekako. Kod nas u islamu nema, to je sve mora da u detalj da bude poznato, uključujući znači i historiju ovu i tako dalje.
Tako da i ko hoće da čitate neke historijate i tako dalje, mora da to sa rezervom znači uzimaju, ali preče da se čitaju hadisi i tako dalje. Jer tu je ono znači sa lancima prenosilaca i rečeno ti je šta je vjerodostojno, šta nije i tako dalje. Dalje oporuka u vezi sa štićenicima Allahovoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem o zimetu je ugovor kaže, a ovo el il da se odnosi na rodbinstvo. Pa Buharija navodi, znači komentar se tiče ove riječi, kažu da je to dahaka, kaže, iako kaže u njihovom značenju prenosi se više različitih mišljenja, on ih kaže nije spomenuo, što znači da je prihvatio mišljenje ovoga dahaka u tom pogledu i tako dalje. A ono što se odnosi znači na ajeti sure Teube ni rodbinstvo ni sporazum, kad je vjernik u pitanju ne poštuju i sve granice zla prekoračuju, znači ovo što se tiče nevjernika. Pa ovo što se tiče Buharije, znači poznato, dava naslov i onda hoće da kaže, naslov govori o onome što će doći u hadisima iz poglavlja, onda isto kada spomene neki stav, znači od učenjaka, normalno on ga drži, izabro je taj, jel, izabro je znači ovo i značenje i mišljenje. Znači ovo se spominje zime u ajetu i onda ovo El ilul karaba. Dalje, znači na rodbinstvo. Onda 3162. hadis od Omera radijallahu anhu kaže kad smo mu rekli, to jest oporuči nam vladaru pravovjernih da kaže oporučujem vam Allahove štićenike jer su to štićenici vašeg vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem i od njih je opskrba vašim porodicama, to jest od džizije koja se od njih uzima. Znači, tražili su od Omera radijallahu anhu kada je bio smrtno ranjen da kaže ko će biti halifa poslije njega. Pa on nije rekao taj, taj, nego je od onih najboljih muslimana što su ostali u životu, dao da oni izaberu od toga jednoga. I to je sasvim jasno bilo. Znači, desetorice je kome obećan dženet, trebao je da neko od njih bude jeli, halifa. I tako se i desilo. Jeli. I prvi put, kasnije opet, posle toga, iste grupe opet izabrani četvrti halifa. Jeli. To je sve kod nas muslimana poznato jasno do detalja. Dalje, šta je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rasparčao od zemlje, to jeste Bahreina, šta je obećao od imetka iz Bahreina i od džizije i kome se dijele plijen i džizija. Danas ima jedna država, znači sad ime nije problematično, ali je tagutska, znači što se tiče, jeli, Bahreina ima jedna tagutska država koja se zove, što ne znači da se to odnosi samo na taj dio gdje je u granicama ove današnje ili tagutske tvorevine i tako dalje. Dalje danas se radi Allahu da je rekao vjerovjesni sallallahu alejhi ve sellem pozvao ensarije da im odredi parcele zemljišta u Bahreinu, ali oni rekoše ne tako nam Allaha dok ne odrediš isto toliko i našoj braći Kurejšijama. Vidimo kako su brinuli brigu muslimanom, muslimanima, kako su ensarije traže da bude dato i Kurejšijama. Kaže njima ću pridodati, to jeste taj imetak koliko to Allah tjedne, reče on, to jeste Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Dalje kaže, oni su mu, kaže, uporno tome govorili, te on reče, vidjet ćete poslije mene sebično, strpite se dok se ne susretnete sa mnom na sudnjem danu. Znači, Muhammed sa srednje upozorio već Ensari da će biti nepravde prema njima i bilo je. Da su i koristili, da je došao onaj šeitan Jezid koji je ubio tamo i tlačio jeli, Ensari i tako dalje i da im se broj smanjio, znamo i tako ovdje fitnet i da će i mnogi zaobići i neće im dati njihovo pravo, pa ih je Muhammed sa srednje upozorio. Tako da, tad što im je dat, uzmite to tada pa iskoristite, jer kasnije će doći teže vrijeme, neće vam ljudi dati pravo, jer neće vas respektovati kako trebate. I znamo ili da je znak imana i da vjernici vole ensari, da munafici i znak nifaka, da i ne vole, i to je poznato, jer i suneta, iz hadisa. Dalje, ovdje posebno njima rečeno strpljenje, znači znamo ono iz hadisa kad kaže Muhammed sa srednje da vidi kako se fitne spuštaju problemi na kuće u Medini, ne, pogotovo kuće Ensari, ali tako dalje, to je rečeno i više puta ih upozoravao i pripremao i znači na to, tako kad dođe taj problem, da bar čovjek nije iznenađen, jeli? Iako svaki put može biti iznenađenje, Musa alejhi selam je saznao da je njegov narod počeo da obožava tele, pa kad se vratio, znači tek je tada bacio, znači levhe ploče gdje je bilo napisano od objave, jeli, od Tevrata, tek je tad bacio, jer nije odmah gore. Znači, dok nije vidio to, onda je šok još više povećan, iako je već pripremljen bio na to. I tako isto, kad radiš neki ispit, recimo polažeš vozački
I sad mogu se dvije šanse, dvije se stvari mogu desiti. Da položiš ili da ne položiš, jel? I onda da budeš spreman. Lako je na radost i na veselje biti spreman, ali da budeš spreman ako ti kaže proposije ili ako te znači obore na ispitu, šta ćeš onda moraš ponovo da pokušaš, jel? Da se pripremiš, da možeš i da promašiš, znači da pogriješiš ili da te na hilu, da te prevare, pa to opet obore, onda opet moraš ponovo i šta ćeš. Tako da se spremamo na te neke eventualne bolove koji će sigurno doći prije ili kasnije. I ovdje isto, da će vidjet ćete, kaže, posle mene sebičnost. Znači, pogotovo sebičnost prema njima. Njima to i govori, prema Ensarijama. Govori tako, znači, Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. Dalje sljedeći hadis 3164 od Džabir ibn Abdillaha radijallahu anhu, mada je rekao, Allahu poslanik sallallahu sallam rekao mi je, da nam je došao dohodak iz Bahreina, ja bih ti dao toliko, toliko i toliko. Znači tri puta. Kada umro Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kaže, a došao je dohodak iz Bahreina, znači ponovo, kako što je dolazio za vrijeme Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, tako je došao i poslije njega za vrijeme Abu Bekra. Pa je Abu Bekra radijallahu anhu rekao, ko je imao kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kakvo obećanje, neka mi dođe. Tada sam mu došao i rekao, bio mi je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, da nam je došao dohodak iz Bahreina, ja bih ti dao toliko, toliko i toliko. Kaže, uzmi od njega pregršt, reče mi on, i ja zgrabih, kaže, jednu pregršt, prebroj to, reče mi tada, te ih ja prebrojih. Kad ono 500 dirhema, kaže, tada mi je dao 1500, to jeste tri pregršti po 500 dirhema. Ispunio je, znači, halifa Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, to što mora, jeli, pobjavi, Ebu Bekr je to uvijek radio, jeli, tako dalje. Poznata je njegova vrijednost. Dakle, danas radi Allah, on kaže da donesem vjerovjesniku sallallahu sallam prihod džizija, to jeste iz Bahreina, i on reče, saspite ga u mesdžid. To je bio veći dohodak koji je Allahovom poslaniku sallallahu sallam donesen. Odjednom mu dođe Abbas i reče, Allahov poslanče, daj meni, jer sam ja, kaže, kao zarobljenik sa bedra otkupio sebe, otkupio sam Jakila, sina Talibova. Znači, otkupio za nešto malo, ne za ovliko. Ali onda je toliko prigrabio i pokupio ovo, tako da nećemo pohvaliti ovu njegovu radnju i to se spominje na više mjesta i više rivajeta, tako da vidimo da neki ljudi traže dunjaluka, pa elhamdulillah da ga ja ne tražim. Elhamdulillah da mi tako muslimani ne bi uradili ko što on uradio. Jeli, i onda on došao i rekao da i meni, kaže, ja sam se kao otkupio kao sebe, zato što sam bio zarobljenik bedra, pa i toga se sjeća. Zamislite, sjeća se toga šta je bilo, kaže, nešto što je trkavice dao. I kaže, i sina, kaže, Jakila, znači, otplatio sam, otkupio sam Jakila, jel? Zato što su bili u nevjerničkoj vojsci, pa on je tvrdio da je primio islam tajno, da ovi nisu znali, ali je bio u nevjerničkoj vojsci. Dalje, kaže, on je grabio to, jeste Abbas, u svoju haljinu i počeo je podizati, kaže. Kako to nije bio u stanju sam učiniti, rekao, toliko je, znači, nagrabio toga, i metka toga zlata, srebra, šta je došlo, jel? Da više nije mogao da se digne koliko je prigrabio. Pa kaže, onda je rekao, naredi, kaže, nekom od prisutnih da mi ovo podigne. To jeste, govori Muhammedu sallallahu sallam. Ne, odgovori mu Muhammed sallallahu sallam. Kaže, pa podigni mi ga ti, kaže, reče mu Abbas. Ne, reče mu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Tada je, kaže, on nešto istresao i htio da se zametne, ali nije bio u stanju da to digne, pa reče, znači, on je nešto pustio. Da se digne koliko je natovario bio. Pa ne može da nosi koliko je to. Pa kaže, naredi nekome, kaže, da mi ovo podigne. Ne, reče mu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pa podigni mi ga, kaže, ti, reče mu Abbas. Ne, odgovori mu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Potom je on opet nešto odasuo, a ostalo uprtio i otišao. Znači, toliko je prigrabio, nije onoliko što se otplatio, nego, znači, toliko je digao da kažem, elhamdulillah, bolji sam od njega po tom pitanju. Elhamdulillah, bolji sam od ovoga. I mi znamo tako da su neki od nas bolji od nekih ashaba po nekim stvarima. Bio neki ashab, nije bio hafiz Kur'ana, a neki musliman danas hafiz Kur'ana, po tome je bolji. Bio neki ashab, nije postio svaki drugi dan, nađe se neki muslima danas posti svaki drugi dan, pa je po tome bolji od toga ashaba, jel? Jer spominje se neki ljudi koji će doći, koji će imati nagradu 50 ashaba, ne Ebu Bekra i Omera, ali ovi neki drugi, vako oko Abasa i ovi, jel? U nekim stvarima, jel? I znamo ono za Muhameda sa sve da je rekao, jeli, da se ne zna koji su bolji, znači iz njegovog umeta, oni prvi ili oni zadnji. Za prve znamo, a zašto vi zadnji, pa bit će, znači, isto na tome, a još će biti od ashabu Isa, alaihi salam, tako da je to velika stvar. Jel? Ako ih je promašilo da nisu bili od ashaba Muhameda, sallallahu sallam, onda su od ashabu Isa, alaihi salam. Jel? I kaže da je Muhammed, sallallahu sallam, kaže ga je stalno ga je pratio, to jeste gledao Abasa, kaže, svojim, kaže, pogledom, sve dok nije iščezao,
od nas, kaže, čudeći se njegove pohlepi. Znači ovdje potvrđuju da se Muhammed sada se čudio koliko je pohlepan. Ovaj, iako je iz njegove porodice, iako mu je od baba, brat i tako dalje, pohlepan čovjek bio. Pa alhamdulillah, hvala Allahu da ja nisam taki. I sad ako ste neki brat, neka sestra, ne bi vi ovako došli tražiti od Muhammeda sa sve, daj mi toliko da, znači, zahvalimo Allahu da nismo, da smo bolji od ovoga čovjeka po ovome pitanju. Ali opet vas da kažemo radi Allahu anhu i za Abasa, i za Ibn Abasa i tako dalje. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nije ustao, to jeste sa svoga mjesta sve dok nije dohodak taj koji je došao, znači iz Bahreina, dok nije, kaže, bio u cijelosti razdijeljen. Znači vidimo da je se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem čudio, kaže, njegovoj pohlepi, kao što se spominje ovdje u hadisu. Ali opet mu nije rekao vrati, opet ga nije ukorio, nije ga ponizio tu pred ljudima. I tako da, što bi mi sigurno uradili nekome svome amidži ili dajđi. I mi bi mogli to da uradimo, jer mi nismo, znači, na nivou Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a nisu niti ljudi na nivou Abasa, pa im bi se moglo reći, ali vidimo. I ovako ćete čitav život, znači, iskoristavati. On zna da mu ne treba toliko. Šta će ti postarost toliko da ne mreš nositi? Imaš love, ali gledaj kako računaka, ja sam sebe, kaže, tamo otkupio, pa mogu li ja dobiti. Znači, njemu nije trebalo, on nije bio siromašan. Ali zato kajemo, hvala Allahu da sam bolji od ovoga čovjeka po ovome pitanju. Hvala Bogu, hvala gospodaru, stvoritelju, da sam bolji od ovoga čovjeka, ja i ovako neki muslimani. Jer da je ostalo na onome što će podijeliti Ebu Sufjan i što će dati taba svakom muslimanima, fi se bil laza džihada i to, ne bi daleko došli muslimani. Ali bio je Ebu Bekr, znači, koji dava sad svoj metak kad je potrebno bilo. Bio Omer koji dava, znači, pola. Bio je, znači, Osman koji naoružava sam, znači, jedinice, tako dalje. Tako da se u njega ne mora gledati procentualno, ali je davo, znači, gomile i gomile i tako dalje. Tako da nema ono svetaca u islamu i nema ono neko je iz neke porodice, iz neke rodbine podma bolji od nas. Neće to prihvatiti. Nećemo mi, će dođe, i tvrde smo mi džahili ljudi i tako dalje kad nismo. Nećemo sami sebe ponižavati i govoriti onako i onako kad nismo. Ja znam da ja ne bi ovako uzeo, da ja ne bi ovako tražio. I nije on nastavio ovdje, on je znači tražio i ovako je ložio na paljivu Aliju, hajmo, kaže, traži da nam oporuči Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže, ako bude nama da znamo, znači hoće i hilafet, hoće sve da uzme. Pa kaže, ako ne bude, mi ćemo, kaže, ga pritiskati, to jeste govorit ćemo mu dok nam ne da. Pa Ali je odustao od toga, nije htio, znači. Mi neki pomišljamo, ne bi ga ubio, jeli, ne smiješ muslimana jeli, za te stvari. Ali bi ga nabio možda nečim. Mlatno bi nečim svog Amir Đudajić, rekao bi, kako te bolas, nije sramota. Izašao si s mušicima u vojsci, uzeo si toliko i onda još tražiš. Šta će ti bolan s jednom sinogom u grobu svakako? I tako dalje. Pa oni koji mrze ili ne vole sama sahabe, to su šeitani kafri, a neće se ovo zaobići. Neće se ovdje zaobići, kaže Muhammed s.a.v. kada stalno ga je pratio svojim pogledom, sve dok nije iščezao od nas, čudeći se njegovoj pohlepi. Dok nije znači otišao od nas, čudio se njegovoj pohlepi. Sada mi to preskočimo ovdje. Buhari ovo spominje 3165. hadis, da mi preskočimo ove bolesti nekih muslimana i tada i danas. Da mi prešutimo, kao eto nisu pohlepni. Pa srozala nas je ta pohlepa, čovječe. I što prodaju zabranjeno, u vidu emulgatora i tako dalje. Muslimani i biznismeni i tako dalje. I što rade s kamatom. I što rade i potpisuju haram ugovore i tako dalje. To je srozalo propast umet. Neće njih. Digo je ovaj love i otišao s gomilama. Šta će ovi drugi? Dalje, grijeh onoga ako ubije štićenika bez ikakva zločina bespravno. Štićenika, znači islamske države, kafira. Jer vidimo da jedan dirhem, da četiri dirhema, zavisi kako gdje, jel? I onda ga štite muslimani, ne treba ni u vojsku da ide muslimansku i tako dalje, oslobođen. Pa zato su prosperitet imali dobri ovi kafiri pod islamskom vlast. Čak tamo jedan od cionista, historičara, Čifuta, preko 90 godina je bio, ne znam je li još umro, onaj isto tako sam citira u svojim knjigama, kaže 90, kaže, posto židova je živilo 1000 godina, znači pod islamskom vlašću, pa nigdje genocida nije bilo, nigdje nisu bili, ni još neki drugi židovski historičari kažu bolje smo živjeli nego muslimani, kaže, zašto? Zato što muslimani moraju da idu u rat pa se gine, a ovi ne moraju da idu, pa ovaj Čifu dava jedan ovaj dinar ili četiri, zavisi ako je bogatiji, jeli, možda i više ako je još bogatiji, ali to je mnogo manje nego što musliman da, recimo, zekata. A ne ide u rat, ne gubi, ne mora da troši na to. I zato prosperitet ide i napreduje stalno u biznisu.
ne ginu mu članovi porodice, stalno skuplja lovu, jel? I tako dalje. A i to što prodaje tamo, prodaje muslimanima. Zato što može da prodaje i hranu i ovo ono, pošto je to svako halal i tako dalje. I tako dignu love, znači ne ginu, a manje plaćaju nego muslimani. Iako ima negdje ono da je bilo 50% jeli, na Hajberu da obrađuju ili, i da se spominje ono od učenjaka po 10%, evo vidimo da ima i mnogo manje od toga. A određivano im je znači da dobijaju i socijalnu pomoć, jel? Kad ništa nisu imali, kad ništa nisu zarađivali, da ne budu na ulici, ne budu prosjaci, pa i kafirima se davalo. Dalje, i to je znači stotinama godina prije nekih konvencija, ženevskih, vakih, nakih. Sljedeći hadis od Abdullah ibn Amra radijallahu anhu, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko ubije štićenika neće osjetiti ni mirisa dženeta, iako se njegov miris osjeća na udaljenosti od 40 godina hoda, znači neće ni prići dženetu, može završiti znači radi ti nepravde u dženemu, jeli, ali neće ostati vječno i zauvijek, jeli. Jer isti je propis, znači sličan je, znači da se može završiti u dženemu i radi ubistva nevinog kafira ili radi ubistva nevinog muslimana, jeli. Pa ne bude čovjek vječno i zauvijek, ali teška je to patnja i bude na najgorijim mjestima u dženetu, jer nije direktno u dženetu otišao, nego iz džehennema, jel? Dalje. Govorili smo i o kako se dodijeljuju parcele, znači zemlja. Da su i to dobijali i govorili smo i o džizi. I govorili smo i ovo kad nekome je dao Muhammed sa sebe obećanje pa da se to isplati ili tako dalje. I vidimo da ima pravo, ima da dijeli isto ono slično kao što se dijeli ratni plijen i kao što se dijeli džizija, imamo tako isto za zekat, jel? Zekat znamo na onih 8 kategorija, zekatul fitr isto na onih 8 kategorija i tako dalje. A ne mora svaki put, ne mora isto znači da se na 8 dijelova, nego po potrebi, jel? Nekad samo na jednu kategoriju, da ako je napadnuta država, onda samo onim fise bili lajo. Na primjer, i tako dalje. I ovo jeste od zločina, znači, i ovo jeste u kontekstu zločina ko ubije ovoga, znači, muaheda, taj koji ima ugovor sa muslimanima, legalno potpisanom i tako dalje, ne tamo s nekim tagutom ovo ono. Sa tagutskom vojskom, sa ovim nevjerničkim terorističkim organizacijama i bazama, ne misli se na to, jel normalno. Pa je to ono što je sasvim jasno nama muslimanima, jel? Pa ima u posebno o rivajetima gdje se napominje ovo posebno da je zločin, pa to zna Buharija, pa nije slučajno što to tako navodi u ovome poglavlju. Dalje, iseljavanje Jevreja sa arapskog poluotoka. Omer kaže da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, zadržavam vas dok vas Allah zadržava. Znači dok Allah hoće ili dok nam paše. Pa je to poznato, pa je ostalo tako to do dalje, pa je ostalo tako i za vrijeme Abu Bekra, pa je Omer to znači protjerao zato što su napadali muslimani. Spominje se tamo da su Abdullah ibn Omera napali, malo ga nisu ubili tamo, polomili mu znači dijelove, znači počeli se oholiti ovi čifuti, oni cionisti satanski onoga tamo vremena. Oni pogani farizejci onoga tamo vremena, iz vremena sahaba, pa ih je morao Omer proćerati. To je jasno bilo iz drugih hadisa. Navodili smo već to, pa onaj kad mu Omer to rekao, zar se ne sjećaš da ti je Muhammed sasvim to rekao? Kao znate da je i poslanik i sve, pa ti i to rekao. Zna da si to desiti. Pa kaže, ja mislim da on se šali, ono. Pa sti Omer da ga bije ovoga, pa se saulisao, nije ga znači udarao, a mogo ga i udarati, mogo ga i ubiti. Znači zato što se ovaj smijava sa govorom Muhammeda sasvim i sa tim prekida ugovor, više nije muahed. Tada je znači rat počeo. Pošto mi muslimani ne vjerujemo niti dozvoljavamo da svak priča šta hoće, mi nemamo totalnu slobodu govora. Nema je niko, ni u jednoj tako vjeri nema, ni u jednom zakonu, vi lažu. Jer ne možeš ti doći u tramvaj ili autobus ili u kino i reći bomba, požar, vatra, gori. Jeli? I pobjegnu ljudi tako i vide da nije tako, vidi da si se znači ismijava ili tako nešto, odmah ćeš biti, znači, kažen, procesuiran. Ne dozvoljava se da se svašta priča, niti oni dozvoljavaju da se ono napadne na nečiju ličnost. Ima oni idu odmah na suđenje, pa tamo tuže i dobiju tu parnicu, ili ako neko napiše neku informaciju, nekom oduzimo drogu, da je ovako onako radio, ili to. Ili on dozvoljava da se sa ljudima šprda, ali tako činjenice neka da se spominju, oni to ne dozvoljavaju. Isto tako govor mržnje, ima zakon, znači protiv govora mržnje. Oni kažnjavaju za to. Tako da oni lažu kafir da hoće, oni samo hoće da mogu napadati, lagati i varati.
i izmišljotine govoriti o islamu. To je kad oni, to je to što oni misle slobode govora. Kod nas je nema. Znači muslimanu nije dozvoljeno da laže ni na kafira, a kamo li da laže na islam, na muslimana, na gospodara i tako dalje. Prema tome, zato je naša vjera bolja. Mi se možemo šaliti ni u šali, nema znači ponižavanja ljudi, nema laganja i tako dalje. Nema ni u šali ogovaranja, ni prenesene tuđi riječi i tako dalje. Zato je naša vjera bolja. Zato oni vas da trebaju nešto da izmisle neke posebne zakone da se čuvaju, moraju da se pretvaraju, moraju da tvrde, znači mi možemo ovako, a ne daju nikome drugom. Znači moraju da imaju tako dvostruke aršine, znači i te sisteme mjerenja radi pokvarnjaštva. Kao što ona ima dvije vage, što znamo, znači pozadina onih ajeta što se spominje u Kur'anu i sure Mutafifun, jel? Da kad se govori o takim ljudima koji varaju, primjer, ima jednu vagu kada kupuje, a drugu vagu kada prodaje. Pa su poremećene oba dvije, jel? I tako da. I to je nešto što se tiče mjenjačnice ovih para, ove love. Znači, za muslimane u islamskoj državi treba državi da toga da stoji. Ako treba ta promjena valuta da se desi, jel? A ne da kradu tako, jel? Evo ti stotinu, dobiješ 95, sljedeći put ti daš njima to, ne dobiješ više ni 95, odmah ti 90, recimo, daj, i tako da. Pa su to pljačke, pa onda... Da ne govorimo o osiguravajućim društvima koje su to podvale i prevare. I tako dalje. Dalje onda je sljedeći hadis 3167. Što se tiče iseljavanja ovih satanista i onim hadisima da se ne smiju zadržati dvije vjere na arapskom poluotoku i imamo dosta rivajeta. Niko se toga ne drži. Znači, taguti su baš suprotno uradili. Doveli su kafire, otvorili su nevjerničke baze. I tako dalje. Tako da ova letvica besprotno ne može doleti iz Amerike. Ona znači odatle ide tu od mešće da poleti. Ima tu u blizini mešće da vita gucu tu. Jel, ima ovih muftija, marinaca, pa oni odatle ona poleti. Jel. Mora se ona kontroliše se tamo neđe ispustnje iz Amerike. Ali ona poleti sa toga broda tu iz luke. Ima tu u blizini mešće, znaš, čuju se tu ezani. To ova bagra arapska radi. Ovo što ovdje spominje Mughir ibn Šube. Kad govori o Mekafiru, kaže, mi smo Arapi, tada su to bile ashabije, pa smo bili taki i taki, opisuje njihovo stanje. Gori su ovi sada nego što su bili njihovi preci u džahilijetu. Oni bi bar u džahilijetu stali jeli na stranu svoga čovjeka i svoga plemena, pa makar bio u krivu. A ovi tvrde da su muslimani, stanu na stranu nevjernika kad su muslimani u pravu. Znači, gori su kafiri. Ovi danas Arapi nego oni njihovi preci u džahilijetu. Dalje od Ebu Hurajre radijallahu anhu da je rekao dok smo jednom bili u mesdžidu izađe vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem i reče idite Jevrejima. Zaputili smo se tamo i kad smo stigli do kuće Midra sam reče primite islam bit ćete spašeni a znajte da zemlja pripada Allahu i njegovome poslaniku. Ja namjeravam da vas iselim iz ove zemlje pa ko ima nešto dimetka to jeste što se može ponijeti neka ga proda ako ne poslušate, znajte da zemlja pripada Allahu i njegovom poslaniku. Znači, zato su više puta napadali, kršili ugovore protiv islama i muslimana. Ima pozadine za ovo. Nije to samo tako rečeno, hajde sad izaziti. Nego imali su ugovor muslimani. One napadanje, obranjenje u zajedničkoj Medine. Ali svaki put oni protiv. Jedna bitka protiv njih, druga bitka. Svako pleme, znači, udruživalo se i napadalo muslimane kad je najteže bilo. Znamo i u ovakvim situacijama i znamo što se tiče bitke, jeli, na Hendeku i tako dalje, isto promijenili samo stranu, jer imaju ugovor s muslimanima, oni prekršaju to. Pa onda ubistvo onoga debeloga tamo po noći, pa ubistvo onoga drugoga tamo čifuta isto, naručena ubistva od Muhammeda s.a.v. Znači, pošto ovi sve prave tamo planove kuju i huškaju na borbu protiv islama i muslimana, pa kao hoće rat, eto doći im rat, jel? I tako dalje. Tako da ovo ima pozadinu, jer nije niko nepravedno. I ovo su dobili previše. Ovi kad kradu, kod ubijaju muslimani, danas ovi cionisti, satanisti u Palestini, nema ni toga, nema ništa. Znači, ono je bilo smiješno, jedno vrijeme pošalje ono poruku ljudima. Kaže, dođe poruka, kaže, bombardovat će ti se kuća, kaže, imaš 3 minute da napustiš. Ono šprdancija. Kaže, bombardovat će se kuća. I sad ako sti ono, u namazu ili u WC-u ili negdje ono, dok otvoriš tamo, šta ovo da pročitam, sad, šta ovo piše na kom je ovo jeziku, šta je ovo sad, da, za 3 minuta imaš, sad dijete spava, žena, šta je ovo, šala, evo, nešto pogreša neko, za 3 minuta, a možda ne prođe ni 3 minuta, pogodi raketa, pogineš i čita ti porodice, sami metak što imaš, ode sve, ideš onda u Jordan, Tagutsku, drugu državu da živiš, u kontejner tamo.
Ako dobiješ i kontejner, možeš se popet na njega i gledat tamo kako Čifut krade datule i masline i smokve i grožđe i šipke iz tvoga vrta tamo i tako dalje. Tako kad oni hoće džihad i borbu, a ti ga nećeš, tako ćeš završiti. Dalje. Sljedeći hadis. Od Ibn Abbas radijallahu anhuma, kada kaže, to jeste da je rekao, četvrtak, a kakav je to četvrtak, kaže, potom je zaplakao toliko da su mu suze nakvasile pijesak, te ga upita, u četvrtak je reče on, Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem stegla njegova bolest, pa je rekao, doneste mi kost od plečke da vam napišem, to jeste neće on lično pisat, nego će on izdiktirat, pošto nije znao da čita i da piše, jer to je najispravnije mišljenje, a zato ima siguran dokaz iz Kur'ana i iz Suneta. Da vam napišem, kaže, oporuku poslije čega nećete nikada zalutati. Tada se ashabi međusobno prepirali, a prepiranje nedoliko je kod vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, onda su rekli šta mu je govorili u neznanju, to jeste u bunilu. Kaže, pokušajte razumjeti šta hoće, ostavite me, ono u čemu sam ja bolje je od onoga čemu me vi zovete, reče ona, onda im naredi tri stvari. I ovo je znači već rivajt i ono što je poznato i prije spomenuto, pa su se muslimani borili da se vratim na ovo još protiv ovih nevjernika Benu Kajnuka, Benu Kurajza i Benu Nadir od ovih židovskih plemena, jel? To su sve bitke i ratovi i borbe protiv njih bili, jel? Tako dalje. Dalje, bilo je znači, okršaj i borba kod tih što su kod Hajbera, neki kažu tri, negdje četiri, znači te okršaje i borbe protiv raznih tih plemena i u područjima gdje su bili. Dalje, kaže, i onda oporuka Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kaže, protjerajte idolopoklonike s arapskog poluotoka, darujte svaku delegaciju kao što sam i ja darovao. A treća, kaže, je bilo neko dobro, međutim, kaže, ili ga je on prešutio, ili je rekao, pa sam ja to zaboravio. Imamo li vajtima da ovaj zaboravio, jer Sufjan je rekao, ovo su riječi Sulejmana. Ima, znači, oporuka isto da je tražio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odajše da zovne svoga brata da napiše isto pa i da kaže Allah, između ostalog Allah i vjernici hoće Abu Bekra, tako da ako je bilo išta ili drugi put ili prije ovoga ili poslije ovoga ili ako je ta treća stvar bila, to je bilo znači da Abu Bekr bude određen za halifu, što je poznato iz hadisa vjerodostojnih, ima i kod imama Muslima, ja sam to navodio i tako dalje. Za sad toliko. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.